Predškolska ustanova ima 6 vrtića u gradu. Lista čekanja za njih postoji, ali trenutno nije veliki broj dece koja čekaju upis. Sve dok je zabrana zapošljavanja, bit će i liste čekanja. Nemamo veliku listu, trenutno preko 60 deteta. To je vrlo malo dece na listi čekanja. U ovom trenutku je odsutno manje dece u svim vrtićima u gradu zbog povećenog broja virusnih infekcija koje su prisutne u toku zimskih meseci. U svim vrtićima svakog jutra deca imaju dnevnu kontrolu zdravstvenog stanja. Trijažu radi medicinska sestra. Direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj, Milka Colić, kaže da su tokom januara i februara najčešća odsustvovanja mališana iz vrtića. Tu su novogodišnji praznici, bili božićni praznici, tu je školski raspust koji mi pratimo, mislim na zabavišne grupe i na skraćeni boravak, takav je i februar mesec, s tim što nije tako veliki pad, ali sa druge strane moram da kažem tu je i ovaj virus koji vlada januar i februar je uvek aktuelan. Ukoliko prilikom prijema ili boravka dece u vrtiću sestra primeti promenu zdravstvenog stanja, obaveštavaju se roditelji da dođu po dete. Po ozdravljenju dete se ponovo vraća u grupu.